koordinacija boračkih udruženja Armije Republike Bosne i Hercegovine u Brčko distriktu, delegacija Tuzlanskog kantona i predstavnici vlasti distrikta odali su danas na drugi dan Ramazanskog bajrama poštu stradalim šehidima u centru Brčkog. Ovom prilikom okupljeni su obilježili 32 godine od osnivanja Armije Republike Bosne i Hercegovine, koja je službeno osnovana 15. aprila 1992. Gradonačelnik Brčko distrikta Zijad Nišić kaže da je doprinos njenih boraca nemjerljiv u odbrani Bosne i Hercegovine. Smatram da ovo je najvažniji datum u historiji Bosne i Hercegovine. U Brčkom su 108. 215. viteška motorizna brigada i 108. HVO brigada dali veliki doprinos u odbrani teritorija Bosne i Hercegovine. Praktično to je bila Sjeverna kapija. Mnogi su u toj borbi imali veličanstvenu hrabrost i veliku požrtvovanost, dali su svoje živote, tako da su oni svjetionici slobode i sa pijetetom se trebamo sjećati svih onih koji su položili živote za suverenu Bosnu i Hercegovinu, koji su sačuvali njen teritorijalni integritet i pravnu neovisnost. Obilježavanju dana šehida prisustvovao je i predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović, koji kaže da s obzirom na okolnosti i teškoće sa kojima se armija u ratu suočavala, ovakva Bosna i Hercegovina sigurno ne bi bila njen ideal. Ideal je bila jedinstvena Bosna i Hercegovina, što je ideal svih ljudi, građana Bosne i Hercegovine. Međutim, razne kombinacije Daytonski mirovni sporazum došlo su do toga da imamo društveno uređenje koje je po mom mišljenju ne odgovara biću Bosne i Hercegovine. Mi trebamo da budemo evropska država sa uređenjem kao sve druge evropske države, a na mladim generacijama, ovim budućim, da integrišu to bosansko-hercegovačko društvo i da kroz institucije vrati ono sve ljudska prava, slobode i za ideale za koji su svaki građan Bosne i Hercegovine bude, a to je da bude jedan evropski građanina bez ikakvih nekih torova u kojima smo trenutno nalazili. Među delegacijom Tuzlanskog kantona bila je i Senada Dizdarević, ministar za boračka pitanja Tuzlanskog kantona, koja je u sklopu posjete šehitlucima sjeveroistočne Bosne počast odala i šehidima Brčanskog kraja, koji su, kako kaže, najzaslužniji za opstanak Bosne i Hercegovine. Ove obilaske mi smo možda i namjerno danas poredali u sklopu ovog protokola kako bismo nekako dvostruki značaj dali ovome datumu i jednom i drugom, i danu šehida, dakle ona kao drugom danu Ramazanskog bajrama, kao i evo u sklopu dakle onaj protokolarnih obilježavanja da na Armiji Republike Bosne i Hercegovine da to bude baš na današnji dan. Jer zapravo naši šehitluci i naše dakle onaj mezare gdje se nalaze ukopani naši poginuli borci i šehidi upravo su proizašli dakle onaj kao sinovi Armije Republike Bosne i Hercegovine. Avdija Banda ispred koordinacije Udruženja Armije Bosne i Hercegovine kaže da je značaj Armije BiH za bošnjački narod ovih prostora veliki jer su dali ono najvrednije da bi nove generacije mogle živjeti u miru na ovim prostorima. Ipak, dodaje on, sjećanje na žrtve šehida ne bi trebala biti prepreka da zajednički gledamo naprijed i gradimo budućnost Bosne i Hercegovine. Armija Republike Bosne i Hercegovine je bila jedna jedina organizovana multietnička armija koja se oduprla agresiji od Srbije. Ono što danas evo poklapa i dan šehida je danas i danas ćemo odati počast na šehidskom mezarju u Gornjem Rahiću, nažalost našim poginulim borcima i pripadnicima, i mi se trebamo sjećati uvijek prošlosti, ali ne trebamo živjeti zarobljeni u prošlosti. Cvijeće i vijenci položeni su ispred centralnog spomen obilježja 108. pješačke brigade Hrvatskog vijeća odbrane Ravne Brčko, a nakon toga posjećeno i šehidsko mezarje u Gornjem Rahiću, na kojem su porodice, saborci, brojne delegacije i predstavnici vlasti iz reda bošnjačkog naroda učenjem Fatihe i minutom ćutnje odali poštu šehidima.